17. dani Teodora Pavlovića bit će otvoreni u sredu 5. oktobra u 12 časova u svečanoj sali Matice Srpske, kada će biti uručene nagrade Teodor Pavlović Jovanu Zivlaku. Dani Teodora Pavlovića održat će se u Novom Sadu i Novom Miloševu u trajanju od 5 dana na 5 lokacija sa oko 100 učesnika programa. Nakon svečanog otvaranja manifestacije u Matici Srpskoj, programi se nastavljaju u Novom Miloševu u naredna 4 dana, u Banatskom kulturnom centru, Žitnom magacinu Muzeja Kotarka, Osnovne školi dr. Đorđe Jovanović i Hramu Svetog Arhangela Gavrila, u čijoj porti je Teodor Pavlović sahranjen. Dane Teodora Pavlovića organizuje Banatski kulturni centar u saradnji sa Maticom Srpskom pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, opštine Novi Bečej i mesne zajednice Novo Miloševo.